Potpisivanje ugovora između opštine Užice i Evropske agencije za razvoj i rekonstrukciju praktično predstavlja realizaciju donacije od 3 miliona evra namenjenih projektu regionalne deponije Duboko. Ovaj ugovor je praktično ugovor između Evropske agencije za rekonstrukciju i razvoj s jedne strane, između konzorcijuma izvođača iz Slovenije. U pitanju su firme Drava Ptuj i Atrik Ljubljana i između opštine Užice kao predstavnika praktično svih 9 opština. Ovaj ugovor glasi na 4 miliona i 20 hiljada eura, jer na zvaničnom tenderu za izvođenje ovog postrojenja za reciklažu dobila se ta cifra. So I'm really convinced that by signing this contract today, zaista sam uveren da potpisivanjem danas ovog sporazuma, ugovora, that in the coming years, we will see a new regional landfill here in Užice. Da ćemo zaista naredne godine ovde dobiti deponiju za odlaganje čvrstog otpada. That will have significant importance for the whole region of 9 municipalities. Koja će biti od velikog značaja za ceo region od 9 opština. Pored 3 miliona evra koje je obezbedila Evropska agencija za rekonstrukciju i razvoj, preostali iznos od 1.020.000 evra za izgradnju centra za selekciju i reciklažu u okviru regionalne deponije Duboko biće finansiran iz Nacionalnog investicionog plana kao i sredstvima Fonda za zaštitu životne sredine.